Dnevnik televizije Banat. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je da će u nedjelju biti otvorena nova COVID bolnica u Kruševcu, koja je, kako je istakao, izgrađena u rekordnom roku. U nedjelju otvaramo novu COVID bolnicu u Kruševcu u rekordnom roku izgrađenu, a ovi divni crteži krasiće zidove naših bolnica. Hvala deci i umjetnicima što su nam ulepšali ovu nedjelju. Ovo su njihovi crteži kojima nam pokazuju kako vide našu zajedničku borbu protiv COVID-19, naveo je Vučić na Instagram nalogu Budućnost Srbije AV. Prve doze Pfizerove vakcine stižu u Srbiju ponedjeljak ili utorak, kaže ministar zdravlja Zlatibor Lončar, i dodaje da će u prvoj tranši stići nešto manje od 5000 doza i da će ih primiti korisnici staračkih domova. On je naveo da je uvozna dozvola za vakcine kompanija Pfizer i BioNTech izdata juče u Agenciji za lekove i medicinska sredstva i dodao da prve doze stižu onako kako je obećano do kraja godine. To je ozbiljan uspjeh ako se zna da samo nekoliko zemalja u Evropi i svijetu može da se pohvali da će u tom periodu imati vakcine, rekao je ministar. On se nada da će dozvolu dobiti i drugi proizvođači, te da će građani Srbije imati mogućnost da izaberu vakcinu. Napominje da će vakcinacija biti besplatna. Pokrajinska vlada uplatit će 30 miliona dinara budžetskom fondu za lečenje oboljenja stanja ili povreda koje se ne mogu uspješno lečiti u Republici Srbiji, namenjen deci starosti do 18 godina. Tim povodom predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović potpisao je danas ugovor sa ministrom zdravlja Zlatiborom Lončarom, na osnovu kojeg će pomoć biti uplaćena na račun fonda. Ovo je poruka solidarnosti i zajedništva i važna odluka jer postoje velike potrebe u ovoj oblasti. Država je u proteklim godinama uradila mnogo na lečenju dece sa retkim bolestima i mi se pridružujemo ovoj akciji jer svako bolelo dete od teške bolesti zaslužuje šansu za izlečenje. Pokrajinska vlada nastavit će da pomaže Fond za lečenje dece sa retkim bolestima i u godinama pred nama, izjavio je predsjednik Mirović. Pokrajinski sekretar za zdravstvo Zoran Gojković apelovao je na građane da ne nabavljaju antigenske testove koji su se pojavili u apotekama, jer su oni namijenjeni za privatne zdravstvene ustanove. Gojković je na konferenciji za štampu upitan za kućne testove koji su se pojavili u apotekama, kazao da se radi o nesporazumu. Agencija za lekove dala je dozvolu za promet antigenskih testova, međutim oni su isključivo i jedino planirani za kvalifikovano zdravstveno osoblje, privatne zdravstvene institucije. To nisu testove za građane, odnosno samo uzrokovanje brisa, objasnio je on. Tokom predstojećeg vikenda važiće iste mere kao i tokom prethodnog, saopštio je pokrajinski sekretar za zdravstvo i član kriznog štaba dr. Zoran Gojković. To je bio zaključak jutrošnjeg sastanka kriznog štaba. Sigurno je samo da će od ponedeljka ustanovama kulture biti produženo radno vreme, ali za sada je neizvjesno da li do 20 ili do 21 sat. Peta sednica u novom sazivu Skupštine opštine Plandište. Održana je danas u prostorijama Kulturno-obrazovnog centra Vuk Karadžić uz poštovanje svih epidemioloških mera, a na dnevnom redu bilo je 49 tačaka. Odbornici su prvo utvrdili predlog odluke o budžetu opštine Plandište za 2021. godinu, koji je po uputstvu resornog ministarstva projektovan 550 miliona dinara, koliko su projektovani i rashodi. Nakon tog predloga, odbornici su odlučivali o predlogu odluke organizacije opštinske uprave opštine Plandište, predlogu odluke o lokalnim komunalnim taksama. Odbornici su razmatrali i predlog strategije upravljanja rizicima, strategije razvoja socijalne zaštite opštine Plandište za period 2021. do 2025. godine, kao i predlog odluke o novčanoj pomoći studentima prve godine master i doktorski studija sa teritorije opštine Plandište, što predstavlja novinu kada je reč o novčanoj pomoći studentima. Nakon toga razmatrani su i program rada i finansijsko program poslovanja javnog preduzeća Polet Plandište za 2021. godinu i utvrđen je predlog rješenja o davanju saglasnosti na godišnji program poslovanja ovog preduzeća. Odbornici su razmatrali plan programa rada i finansijski plan za 2021. godinu i utvrdili predlog rješenja o davanju saglasnosti na plan i program rada i finansijski plan Kulturno-obrazovnog centra Vuk Karadžić Plandište, Narodne biblioteke, Doma zdravlja 1. oktobar i Centra za socijalni rad Plandište. Na dnevnom redu posljednje sednice Skupštine opštine Plandište bio je i Crveni krst Plandište, a odbornici su razmatrali i usvojili predloge finansijskog plana Osnovne škole Dositej Obradović Plandište, Osnovne škole Jovan Sterija Popović Velika Greda i Osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj Hajdučica i preškolske ustanove Srećno detinjstvo za 2021. godinu, a nakon toga i plan rada i finansijski plan za sve mesne zajednice sa teritorije opštine Plandište. Održali smo petu skupštinu posljednju ovoj godini, bila je malo obimnija, ali morali smo tako da bi sve tačke neophodne dnevnog reda spakovali u jednu sednicu zbog svih epidemioloških mera. Protekla je u redu, protekla je sa, kao i dosta stabilnom većinom, odbornika Srpske napredne stranke iz odborničke grupe Aleksandar Vučić za našu decu.
Usvojili smo budžet, usvojili smo sva neophodna rešenja i odluke. U skladu sa mogućnostima usvojili smo i odluke o dodeli pomoći studentima, o dodeli novogodišnjih paketića deci, bezmalo svih kategorija u opštini Plandište, tako da ja mogu samo da poželim da i u sledećoj godini bude Skupština ovako efikasna i uspešna. Predsednik opštine Plandište izjavio nakon sednice da je uprkos pandemiji i teškoj godini zadovoljan realizacijom značajnih projekata i najavio planove za narednu godinu. Usvojen je budžet za 2021. godinu i to je jako bitna stavka uopšte u samoj opštini Plandište i naravno svim drugim lokalnim samoupravama. Budžet je 550 miliona dinara, dakle on je za 600.000 viši u odnosu na ovu 2020. godinu. Teško je bilo tokom 2020. godine, pandemija, virus, manji prilivi, manji, veći rashodi, ali uspeli smo da stabilizujemo, uspeli smo neke projekte i da završimo, neke smo odložili za narednu godinu 2021. U svakom slučaju, mi 2020. godinu završavamo u suficitu i to je ono što je pohvalno za sam rad lokalne samouprave. Danas smo na drugom mestu održali skupštinu, dakle ne gde smo navikli u prethodnim godinama, s obzirom na situaciju, na preventivne mere, videli ste da smo svi imali rastojanje i ovom prilikom i dalje pozivam građane da poštuju sve odluke Vlade Republike Srbije, a mi kao krizni štab, odnosno štab za vanredne situacije na teritoriji opštine Plandište, sprovodimo iste takve odluke i bukvalno iz dana u dan ih menjamo, odnosno pratimo uputstvo i rad Vlade Republike Srbije. U narednoj godini od projekata nas očekuje dosta toga, gledamo da svako naseljeno mesto ravnomerno razvijamo, da svi ljudi, bez razlike u kom mestu žive, imaju iste uslove kao da žive u Plandištu. Na petoj sednici Skupštine opštine Plandište odbornici su usvojili predlog rešenja o usvajanju lokalnog akcionog plana za mlade opštine Plandište od 2021. do 2025. godine i predlog rešenja o odobravanju po prvi put isplate novčane pomoći studentima sa teritorije opštine Plandište koji su na završnim i master studijama. Sve tačke usvojene su većinom glasova. Povodom dana Nacionalne službe za zapošljavanje najboljim kompanijama i lokalnim samoupravama koje su shvatile važnost uključivanja u aktivnosti koje doprinose povećanju zaposlenosti, dodeljena su priznanje i zahvalnice u nekoliko kategorija. Nagrađeni su i uspešni preduzetnici, među kojima je i Daniel Ninkov iz Velikog Središta, koji je zahvaljujući sredstvima Nacionalne službe za zapošljavanje odobrenim juna 2019. osnovao preduzetničku radnju. Za ostvarene sjajne rezultate u zapošljavanju Daniel je dobio priznanje od Nacionalne službe za zapošljavanje koja mu je uručena danas. Povodom dana Nacionalne službe za zapošljavanje, a zbog poznatih okolnosti, gospodin Daniel Ninkov, preduzetnik koji je vlasnik i osnivač farbarske radnje, nije mogao da prisustvuje proslavi dodele priznanja, te ovom prilikom ćemo mi to uraditi u filijali. Daniel iz Velikog Središta i sve te mogućnosti od ideje pa do realizacije, nadam se i dalje saradnje, on je našao i iskoristio preko naše filijale. Saradnja nije okončana, nije završena i mi smo eto sad postali saradnici u ovom poslu. Želim ispred Nacionalne službe za zapošljavanje i filijale Vršac da čestitam Danielu, da mu poželim dobro zdravlje i da mu poželim da i u nekom budućem periodu zapošljava što više ljudi, da bude toliko uspešan koliko i sada i da u svemu tome prepozna i vidi Nacionalnu službu zapošljavanja kao dobrog partnera. Koliko je Daniel zaista uspešan u svom poslu i da je priznanje otišlo u prave ruke, govori i podatak da je Daniel u ovoj godini u doba pandemije zaposlio čak 8 radnika koji su još uvek u radnom odnosu. To je ne sredstva koje su za početak meni bila sasvim dovoljna. Nisu neka velika sredstva, ali je za početak bilo u kom preduzetniku od velikog značaja. Tako da se zahvalim direktoru Lazinu i svim njegovim zaposlenima na dodeli te subvencije. Ja sam to ne neki puno truda i rada nekako dobro to iskoristio i ja se nadam da ćemo i dalje da sarađujemo. Uprkos poteškoćama sa kojima se Nacionalna služba za zapošljavanje susrela tokom ove godine, možemo konstatovati da je realizacija planiranih programa i mera aktivne politike zapošljavanja ostvarenim do sada na zadovoljavajućem nivou. U skladu sa svim preporučenim merama koje se odnose na sprečavanje pojave, širenje i suzbijanja virusa COVID-19, Nacionalna služba za zapošljavanje nastojala da svoje usluge i mere približi što većem broju korisnika licima koje traže zaposlenje i poslodavcima,
Istaknuto je prilikom obeležavanja Dana nacionalne službe za zapošljavanje koji je obeležen 14. decembra. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pančevu po nalogu nadležnog tužilaštva podneće krivičnu prijavu protiv 70-godišnjeg muškaraca iz okoline Bele crkve zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda. Policija je u kući osumnjičenog pronašla 2.500 paklica cigareta bez akciznih markica. Spomenik Jovanu Popoviću Steri u Vršcu našao se prethodnih dana na meti vandala, koji su ga oskrnavili grafitima i vulgarnim crtežima. Ipak, zahvaljujući združenoj akciji lokalne samouprave javno-komunalnog preduzeća 2. oktobar, kao i udruženje mladih iz principa, danas je spomenik potpuno očišćen i vraćen u prvobitno stanje. Danas se nalazimo ispred Hrama kulture, ispred Narodnog pozorišta Sterija Vršac. I kao što vidimo u pozadini je spomenik posvećen Jovanu Steriji Popoviću, jednom od najznačajnijih, ne samo Vršćana, nego i Srba. Spomenik Jovanu Steriji Popoviću i Narodnom pozorištu Sterija Fasada, pozorištu koje nosi po njemu ime punih 75 godina, oskrnavljeno je. I na naš poziv lokalne samouprave, odazvali su se radnici preduzeća 2. oktobar, jedno udruženje mladih ljudi iz principa i radnici Narodnog pozorišta Sterija Vršac, i to nije prvi put. Oni se uvek rado odazovu, nažalost, kada imamo i ovakav povod. Javno komunalno preduzeće 2. oktobar u sklopu održavanja javnih površina svakodnevno se trudi da naš grad bude što lepši, što uredniji, što čistiji. Ali ovde smo imali, nažalost, pojavu da je bio uništen ovaj jedan deo sa skaradnim grafitima i sa ostalim natpisima kojima nije mesto sigurno niti na jednom zidu, a ne spomeniku kakav je Sterin. Ali na svu sreću ima više mladih, kreativnih ljudi, dobre volje, i tako je udruženje iz principa izrazilo jednu inicijativu koju smo mi svesrdno podržali i zajedno sa njima učestvovali u tome da otklonimo sve ono što su oni naneli na spomeniku našem poznatom i slavnom sugrađaninu. Apelovala bih ovom prilikom na svoje sugrađane da ovakve stvari više ne rade, jer jedna velika ličnost kao što je Jovan Sterija Popović svakako to nije zaslužio. Humanitarna organizacija Svi za Kosmet u nedelju u Vršcu organizuje humanitarnu akciju Paketići za decu sa Kosova i Metohije. Svako ko želi može doneti slatkiš, igračku ili novčani prilog u nedelju 20. decembra u vremenu od 11 do 17 časova kod krsta na Trgu Svetog Teodora Vršačkog, napominju organizatori. Humanitarni božićni bazar održat će se od 24. do 26. decembra u Gradskoj galeriji u Beloj crkvi od 19 do 17 časova. Svi zainteresovani koji žele da pomognu ili na bilo koji drugi način doprinesu ovoj akciji, informacije mogu dobiti u Centru za kulturu Bela crkva svakog dana u prepodnevnim časovima. U duhu predstojećih praznika za bazar su najpotrebniji igračke, kolači, slatkiši, slaniši, kebane, predmeti za dekoraciju, zimnica slatko, džemovi i pekmezi. U ponedeljak 21. decembra u vremenu od 8.30 do 14 sati u Vršcu će bez struje ostati sledeće ulice: Josipa Debeljka od broja 4 do broja 22, Danila Kiša broj 37, Đuri Đaković od broja 35 do broja 55, od broja 34 do broja 52, Margitska od broja 31A do broja 37 i od broja 56 do plinske stanice, Sitnička od ulice Zvezdanova do ulice Đerdapska i Đerdapska od broja 2 do broja 40 i od broja 1 do broja 27. U nedelju ujutru i prepodne u nižim predelima, po kotlinama i dolinama reka, magla ili niska oblačnost. U ostalim predelima tokom dana sunčano. Do četvrtka postepeno toplije, sa dnevnim temperaturama oko iznad proseka za ovaj period godine. Dan je umereno i potpuno oblačno, utorak ponegde sa slabom kišom. Dnevnik televizije Banat. Televizija Banat informativni program realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela crkva i opštine Alibunar.